oni poznati talasi sa fudbalskih terena. Tako je, tako je. Samo jako, samo jako. Ne treba se plašiti. Strašan forehand. Kakva igra! Nevjerovatno, ovo zaista niko nije mogao očekivati. Kraj utakmice. Bosna i Hercegovina na evropskom prvenstvu. Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u naš večerašnji BHT Sport. Večeras smo za vas izdvojili najaktuelnije sportske informacije sa naših terena i van granica Bosne i Hercegovine. Košarkaši i Gokej ubjedljivo su dobili bugarski Levski 87-54 u meču 10. kola regionalne ABA lige. Bio je ovo debi novog trenera Željka Lukajića na klupi tima iz Aleksandrovca. I Gokej je do treće pobjede u sezoni predvodio Nikola Dragović sa double-double učinkom od 18 poena i 10 skokova. Još četvorica igrača imala su dvocifren učinak. U sljedećem kolu Igokea dočekuje Cibonu, a kad govorimo o regionalnim takmičenjima, treba reći da je još u srijedu Zenički Čelik savladao u Skoplju tim Badel 1-8-6-2, 65-45 u okviru 6. kola ženske regionalne košarkaške lige. Čelik ima 3 pobjede i 1 poraz i na drugom mjestu u B grupi. U ovom takmičenju je i playoff happy sa omjerom od 0 pobjeda i 4 poraza na 6. mjestu u A grupi. U okviru 6. kola prvenstva Bosne i Hercegovine za muškarce košarkaši Sparsa zabilježili su i 6. pobjedu. Evo svih rezultata ovog kola. Kakanj Široki 62-71, Čelik Građanski Bobar 61-81, Heo Bosna Royal 82-72, Varda Hidroelektrane Spars 67-72, Swiss Lion Leotar Sloboda 61-60, Zrinski Mladost 79-75, Sparsi su prvi sa svih 6 pobjeda. Košarkaši Zeničkog Čelika neočekivano su u okviru 6. kola Lige 12 košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine doživjeli visok poraz od ekipe Građanske iz Bijeljine. Gosti su od početka utakmice dominirali, a već nakon prve četvrtine, koja je u njihovu koju završena rezultatom 24-10, moglo se naslutiti da će Čelik doživjeti poraz. Drugu dionicu domaći su serijom od 8-0 bolje otvorili, međutim do kraja poluvremena Građanski je smanjio prednost, tako da ovaj period igre je završen 17-16 u korist Čelika. Treća četvrtina završila je 22-22, dok su gosti iz Bijeljine u posljednjoj dionici bili ponovno bolji i sa 19-12 riješili se u svoj korist. Utakmica je završena rezultatom 81-61 u korist Građanskog. Najefikasniji u ekipi Čelika bili su Dedić i Durmo sa po 12 postignutih koševa, dok je u Građanskom bolje od ostale bio Kljaštan koji je postigao 18 poena. Ovo je bio drugi poraz Čelika u Zenici koji nakon 6 odigranih kola ima skoro 2 pobjede i 4 poraza. Košarkaši Zrinskoga došli su do četvrte pobjede u prvenstvu. Mostarcu na svom parketu svladali Mladost rezultatom 79-75. Gosti iz Mrkonjića bolje su ušli u susret. Na kraju prve četvrtine imali su prednost 23-14. Do kraja prvoga poluvremena domaći su uspjeli smanjiti minus na samo 3 razlike. Na poluvrijeme su otišli rezultatom 40-43. Kao što je početak prvoga dijela, tako je početak nastavka bio u znaku gostiju. U 5. minuti trećega razdoblja semafor je pokazivao 43-53 za Mladost, što je bila i najveća prednost jedne ekipe na susretu. Mostarce nisu predavali, zaigrali su puno bolje i obrani u napadu, te su serijom 15-4 treću četvrtinu priveli u svoju korist 58-57. Odluka o pobjedniku pala je 2 minute do kraja, kada Zrinski kod rezultata 69-70 za Mladost pravi seriju 6-0 i ostvarenu prednost zadržava do konačnih 79-75. Kod domaći istaknuo se Ali Demić s 23 koša, Sekulović je obacio 19, a Princ 13. Kod gostiju, bolji od ostalih, bio je Vojni Svilar s 19 postignutih koševa. Slijede sada rezultati trećeg kola prvenstva Bosne i Hercegovine za košarkašice Impuls Orlovi 67-78, Željezničar RMU Banović 86-55, Rudar Sport Brčanka 81-73, Bugojno Sloboda 76-63, Jedinstvo BHT je bilo slobodno u ovom kolu. Orlovi su prva ekipa na tabeli sa maksimalnim učinkom od sve 3 pobjede.
Muška košarkaška reprezentacija do 20 godina igraće na Evropskom prvenstvu u italijanskom Lignanu u grupi sa selekcijama Francuske, Italije, Hrvatske i Belgije. Ovo je odlučeno danas sa žrijebom u Budimpešti. Juniori do 18 godina igraće na Evropskom prvenstvu u Volosu u Grčkoj u grupi sa Grčkom, Litvanijom i Hrvatskom, dok će kadeti nastupiti na Evropskom prvenstvu za igrače do 16 godina u litvanskom Kaunasu u grupi sa selekcijama Srbije, Italije i Finske. Slijede rezultati 12. kola Premier lige Bosne i Hercegovine za rukometaše. Poslije ovog kola došlo je do smjene na vrhu tabele. Gračanica Čelik 31-31, Krivaja Prijedor 24-31, Zrinski Izviđač 19-23, Bosna Visoko Lokomotiva 40-26, Derventa Bosna Sarajevo 27-29, Sloboda Gradačac 39-21, Konjuh Vogošća 36-28, Sarajevska Bosna je prva sa 30 bodova, Čelik drugi sa 29. Rukometaši Slobode i Solane ostvarili su još jednu uvjerljivu pobjedu. U kantonalnom okršaju protiv Gradačca tim iz Tuzle slavio je sa 39-21, a zanimljivo je da su popularni Solari zaigrali odlično i efikasno tek u drugom poluvremenu u kojem su postigli čak 26 pogodaka. U prvom dijelu utakmice bilo je teško jer su gosti bili disciplinovani i čvrsti, pa je domaći sastav morao uložiti dodatne napore kako bi slomio otpor Gradačca. Na poluvremenu je bilo 13-11 u korist Zlaka, a u tom dijelu igre je briljirao golman Selmo Beširović koji je skupio 13 odbrana. U nastavku susreta potpuno druga slika na terenu. Tuzlaci su zaigrali kao preporođeni, dok se igra gostiju bukvalno raspala. Borbena i brza igra uz dobre odbrane golmana rezultirala je vodstvom domaćih od 22-13 i više nije bilo spasa gostima. Sve od tog momenta je bila rutina domaćih rukometaša, koji su u posljednjoj utakmici prvog dijela sezone svojim navijačima priredili dobru rukometnu partiju. U redovima Slobode i Solane istakli su se skoro svi pojedinci, a najefikasniji su bili Jahić i Buljugija po 7 postignutih golova. Kod gostiju, standardno bolji od ostalih, bio je Bosić sa 8 postignutih pogodaka. Slijede rezultati 9. kola Premier lige Bosne i Hercegovine za rukometašice. Iliđa Mira 39-27, Goražde Bihać 29-24, Grude Autoherc Lokomotiva 40-22, Izviđač Borac 31-16, Vrbas Krivaja 38-31, te Zrinski Katarina 27-27, Grude Autoherc vode sa 24 boda, druga je Iliđa sa 21. Hercegovački, odnosno mostarski derbi 9. kola Premier lige za rukometašice ispunio očekivanja. Bilo je neizvjesno do samoga kraja, a završilo je neodlučeno. Zrinski Katarina 27-27. Da je pobjeda otišla na bilo koju stranu, ne bi bilo nezasluženo. Prije susreta, igračice Katarine glasile su kao favoritkinje, prije svega zbog stanja na ljestvici. To su one opravdale u prvom poluvremenu, koje su privele u svoju korist 13-11. U nastavku susreta obje ekipe su se izmjenjivale u vojstvu. 4 minute prije kraja Zrinski imao pogodak prednosti i protuudar, ali ga plemičke nisu iskoristile. Katarina je uzvratila s 2 pogotka za plus 1, ali Zrinski do kraja postiže pogodak za konačnih 27-27. Kod Zrinskoga najučinkovitija bila je Nikolina Čutura s 10 pogodaka, dok se kod Katarine istakla Klaudija Knezović s 9 golova. Ovo je Zrinskome drugi neodlučen rezultat uz 4 pobjede i 3 poraza, dok je Katarina uknjižila prvi remi uz 6 pobjeda i 2 poraza. Odigrano je i svih 5 utakmica u obje konkurencije u okviru 8. kola Premier lige Bosne i Hercegovine u odbojci. Nove pobjede zabilježili su lideri Mladost u muškoj te Jedinstvo u ženskoj konkurenciji. Ovo su rezultati muške lige: Modrića Optima Mladost 0-3, Jedinstvo Kakanj 78-3-0, Bosna Radnik 0-3, Gacko Ilijaš 3-0, Domaljevac Borac 0-3. Mladost je prva sa 20 bodova, Gacko je drugo sa 19. U ženskoj konkurenciji ovo su rezultati: Modrića Bihać Preminger 0-3, Kula Gradačac Gacko 0-3, Bogošća Hidroelektrane na Drini 3-0, Sloboda Tuzla Farm Bimale Jedinstvo 0-3, Radnik Bel Volej 3-0, Jedinstvo je prvo sa 24 boda, Bihać je drugi sa 20. Aktualni prvak ekipa Bimale Jedinstvo iz Brčkog opravdala je ulogu favorita i na utakmici u Tuzli protiv Slobode. Brčanke su sa maksimalnih 3-0 savladale domaći tim i potvrdile da su i dalje neprikosnovene u domaćem takmičenju. Već od prvog seta, odnosno poena, gošće su zagospodarile parketom i nisu dozvolile nikakvo iznenađenje. Bile su raspoložene dok je ekipa Slobode uz dosta treme i nesigurnosti otvorila utakmicu. Prvi set su Brčanke okončali sa 25-15. U drugom setu domaće odbojkašice su za nijansu odigrale bolje,
povele sa 6-5, ali gošće su uzvratile serijom 7-1 i ponovno preuzele primat na terenu. Pred kraj drugog seta uslijedila još jedna furiozna serija Bimal jedinstva od 8-0 i to je bilo sigurnih 2-0 u setovima sa konačnih 25-14 u poenima. U trećem posljednjem setu Sloboda se držala do rezultata 16-15 u korist jedinstva, a nakon toga ponovno je snaga gošći došla do izražaja i nije bilo više prepreka da Brčanke ostvare pobjedu. U posljednjem setu je bilo 25-17. Brčanke su i u Tuzli potvrdile kvalitetu, ali i visoku formu i zaista će biti teško ostatku lige da im ugrozi titulu prvaka Bosne i Hercegovine. Prije nekoliko minuta završen je i ženski slalom koji je vožen u američkom Aspenu. Prva je bila Austrijanka Nicole Hosp, druga je bila Frida Hansdotter iz Švedske, Katrin Cetel iz Austrije bila je treća. Ovo je inače 12. pobjeda, slalomska pobjeda u karijeri za Nicole Hosp. U nastavku pogledati pregled dešavanja i minira, a nastavljena je agonija dortmundske Borusije koja je nakon 8. poraza u 13 odigranih kola pala na posljednje mjesto na tabeli. Rijetke su utakmice u kojima Bayern postiže samo jedan pogodak, a upravo se to zbilo na olimpijskom stadionu u Berlinu. Lijepim golom Robena u 27. minuti nakon akcije sa Millerom, Bayern je ostvario 10. trijumf i učvrstio se na vrhu tabele. Uz to Bavarci imaju i 3 remija. Kolo će se pamtiti po velikoj efikasnosti, a prednjači meč Hoffenheim-Hanover, koji je završen rezultatom 4-3. Bičakčić je na terenu proveo svih 90 minuta, dok se Salihović polako vraća u formu poslije duge pauze. Meč je ovaj put gledao sa klupe. I pored činjenice da je poveo na Bay Areni golom Lemana sa 11 metara već u 4. minuti utakmice, Keln je pretrpio najteži poraz u dosadašnjem toku šampionata. Izgubili su sa 5-1, a pogađali su za Bayer Drmić i Balarbi po 2 puta, te Čelaoglu jednom. 13. kolo Bundeslige posebno će pamtiti Klasjan Huntelar. U pobjedi nad Mainzom od 4-1 postigao je hat-trick. Uz to Huntelar je za Schalke odigrao 157 utakmica i dao 100 golova. A uz to ima i 28 asistencija. Holandžanin sada dijeli prvo mjesto na listi najboljih strilaca Bundeslige sa 7 golova, zajedno sa Balarbijem iz Bayera i Bayernovim Geceom. Bilo je to sve što smo spremili za večerašnje izdanje emisije BHT Sport. Hvala vam za pažnju i želimo vam laku i ugodnu noć.